U organizaciji javne ustanove za turizam i sport Rudo, a pod pokroviteljstvom opštine Rudo, danas se u gradskoj sportskoj dvorani održava vaskršnji turnir u malom fudbalu, koji je okupio 10 ekipa iz Republike Srpske i Srbije. Direktor javne ustanove za turizam i sport Rudo, Vladimir Bradonjić, iskazao je veliku zahvalnost učesnicima kao i publici koja prati današnji događaj. Bradonjić je istakao da Rudo i na ovaj način njeguje sportski duh te da će nastojati da ovaj turnir postane tradicija. Ovo je drugi po redu vaskršnji turnir, znači mi već polako prelazimo, znači gledamo da bude tradicionalni i svakako znači za sljedeću godinu isto planiramo, znači da bude i da normalno dugi niz godina traje. Mi smo, mogu reći, jedini ovdje u okolini koji organizuju za Vaskrs turnir, znači tako da malo jeste nezgodan tajming i vrijeme pošto su trenutno u toku i ostale neke utakmice velikog fudbala, odakle ni dolaze ti mali igrači, ali evo mi smo izuzetno zadovoljni, negdje 10 ekipa se prijavilo, krenimo od Pala, Rogatice, Prijepolja, Nove Varoši, Čajetine, Priboja, domaće ekipe tu uglavnom, evo već od 10 sati, već nekih 6-7 sati smo već tu uglavnom. Dosta dobrog fudbala, dosta dobrih ekipa, dosta dobrih poteza. Evo došli smo nakon svih tih eliminacionih utakmica, došli smo i do polufinalnih utakmica, znači gdje evo sastaje se domaća ekipa Komsa Rudo protiv komšija iz Višegrada. U drugom polufinalu se sastaje znači ekipa domaća Larijaka sa ekipom iz Rogatice, tako da imamo dva veoma dobra, jaka polufinala, znači nagrada je, kao što ste već upoznati, 3000 maraka, znači organizator je opština Rudo, znači uz znači, podršku i mi to organizujemo javne ustanove za turizam i sport Rudo, tako da očekujemo izuzetno jaku borbu i izuzetno jako dobre utakmice, jer nagrada je stvarno dobra i ja mislim da ćemo uživati u fudbalu, znači evo igra se sad dva puta po 20 minuta, tako da na kraju ko bude najbolji svakako njemu ćemo čestitati i uručiti tu prvu nagradu.